Austrijski ministar spoljnih poslova Aleksandar Schallenberg odbacio je mogućnost ulaska Austrije u NATO, rekavši da zvanični Beč ni u kom slučaju nema želju da pristupi alijansi. On je gostujući na austrijskom javnom servisu ORF rekao da Austrija umjesto toga treba da pruži podršku unutar Evropske unije kako bi sprečila ruskog predsjednika Vladimira Putina da postigne svoj cilj. Mislim da je potpuno pogrešno pretvarati se da postoji samo NATO, a da su svi ostali iluzionisti i da ne vide realnost, rekao je Schallenberg dodavši da austrijska neutralnost ima vrednost. On je naveo da je Austrija uvek bila vojno neutralna, ali je istakao da je i uvek imala svoj stav. Komentarišući debatu o slanju kopnenih trupa u Ukrajinu koju je pokrenuo francuski predsjednik Emmanuel Macron, Schallenberg je rekao da je ona suvišna i nepotrebna.